Srbi i Bošnjaci se oslanjaju na velike sile koje ih realno ne interesuju. Srbi glorifikuju Ruse kao pravoslavnu braću, a Bošnjaci gledaju na Turke kao muslimansku podršku. Međutim, ni Rusi ni Turci ne vide u njima ništa više od geopolitičkih interesa. Rusiju, sa svojih 180 miliona stanovnika, stvarni problemi Balkana ne zanimaju, dok Turska svoje odnose sa Balkanom prilagođava sopstvenim interesima. Istorijski dokazi o hladnim interesima velikih sila prema Balkanu. Tokom rata 92. do 95. turska pomoć Bošnjacima bila je ograničena, više deklarativna nego konkretna. Još ranije, krajem 1930-ih, Turska i tadašnja kraljevina Jugoslavija pregovarale su o preseljenju bošnjačkog stanovništva u Anadoliju, što svedoči da ni tada, u ključnim trenucima, Bošnjaci nisu mogli računati na iskrenu tursku zaštitu. Jedni drugima ste potrebniji nego što su vam potrebni stranci. Umjesto da traže spas u dalekim silama, Srbi i Bošnjaci bi trebalo da shvate da su jedni drugima važniji. Samo međusobnim uvažavanjem i saradnjom mogu sačuvati svoj identitet, stabilnost i dostojanstvo, umjesto da budu pioni u šahovskoj igri velikih sila.